Sana fitta šuka za dva. Evo idu, evo idu. Pa šta si obliko Paris Saint-Germain? Pa gdje je radnički zišak? Ovo da kazite, ne može više biti na utakmici radnički. Sjajan momak. Sa brojem 44, najveći kandidat za MVP-a. Amir Hamzajev. Eksperti za basket, basket to je ta taktika, te fore, što su vi, finte. Rata za Azerbejdžan. Ne. Ok, ok. Može! To je malo. Ali ništa nije gotovo. Vidjeli smo kako je Krupan bio blizu prva peta. Može, može pobjeda. Ko će sada ga tuti, a? Pa krena, ja, ovo, ja. Šest i šest. Ajde dole! Don't stop, play!